Škola stranih jezika zato što volim svoje dete i na vreme ulažem u njenu budućnost. Equilibrio Kids, škola stranih jezika koja postoji već 20 godina i u koju ja imam apsolutno poverenja i smatram da je najbolja za decu, a za svoju decu naravno želim samo najbolje. Da otvorite sva vrata sveta svoje deci. Equilibrio Kids, moja topla preporuka. Tako da, bilo da ste roditelj i bilo da ste možda i tetka kao ja, otvorite deci vrata sveta i upišite ih u školu jezika.